Ja sam Severin Čamđić iz odjela tehnike i danas ćemo imati predavanje o sustavima ukratko za bazene. Prije svega želim napomenuti da Mapei ima brojna iskustva stečena kroz više desetljeća na projektiranju i izvođenju bazena, kako u Hrvatskoj, tako i u svijetu. I imamo jedno veliko dugogodišnje više desetljetno iskustvo. Također vam želim napomenuti da prije nego što počnemo sa prezentacijom, da možete, ako se želite informirati, i želim vas uputiti da nas možete pratiti na društvenim mrežama. Prisutni smo na YouTube kanalu kao Mapei Croatia kanal, Facebook, Instagram i LinkedIn. U samu prezentaciju uveo bi vas kroz par slika, projekata koji su izvedeni u Hrvatskoj. Tu se radi i u velikim bazenskim kompleksima, odnosno o bazenima za plivanje, za vaterpolo, toplicama, bazenima koji su unutar kampova ili recimo privatni bazeni. Brojni bazenski kompleksi koji su izvedeni u svijetu, i moram napomenuti da su većina bazena na kojima su održavane olimpijske igre i ostala važnija natjecanja izvedeni sa Mapei sustavima i Mapei proizvodima. Ispričavam se, mala prehlada grla, ali nadam se da će sve dobro funkcionirati, da ćete me dobro čuti i dobro razumjeti. Dalje, na tom području Mapei nudi kompletnu paletu proizvoda, počevši od aditiva za betone, zatim proizvode koji se koriste za pripremu betonske školjke, odnosno za izravnanje i reprofilaciju zidova, također naravno dna bazena, sve vrste i sustave hidroizolacija sustave hidroizolacija i sve elemente koji se koriste za vrtljenje armirano-betonske školjke kod svih prekida betoniranja ili bilo kakvih situacija kod prodora kroz armiranu betonsku konstrukciju. Također tu nudimo i materijale za ljepila za polaganje, odnosno završne materijale koji se koriste za fugiranje, odnosno za vrtljenje samih dilatacija, i spojeva sa raznim drugim elementima i sa različitim materijalima. Najčešći način kako se izvodi bazen, to je armirano-betonska konstrukcija. Armirano-betonski bazeni su kao klasičan način izgradnje, imaju najveću prednost i omogućavaju širok način izvođenja, odnosno projektiranja oblika i veličina bazena i oni neograničeno variraju. A osim tih armirano-betonskih konstrukcija, često se za neke manje sustave, odnosno za neke privatne bazene, koriste se montažne konstrukcije od pocinčanih čeličnih limova, čeličnih ploča, ili se koriste blokovi od polistirena, kao oplata i u koje se naknadno armiraju, odnosno ulijeva beton, također i bazeni od stakloplastike. Kako sam prethodno već naveo, zbog brojnih prednosti kao najčešći izbor je armirano-betonska konstrukcija i pri tome prilikom projektiranja treba uzeti u obzir nekoliko aspekata koji su vrlo bitni za kvalitetno izvedeno armirano-betonsku konstrukciju, a to je prije svega ispravna receptura betona, u kojoj je vrlo bitno predvidjeti dovoljnu količinu i odgovarajuću količinu cementa uz odgovarajući vodocementni faktor.
S tim što bi volio napomenuti da uz dodavanje aditiva možemo smanjiti vodocementni faktor, a time i poboljšati svojstva betona. I dakle, dodavajući dakle aditive i smanjujući vodocementni faktor dobijamo dakle beton koji se lakše ugrađuje, postiže se čak i veća čvrstoća betona sa istom količinom cementa. I ono što je još jako važno, što se pri tome dakle događa, a to je da se smanjuje skupljanje betona i pojava neželjenih pukotina. Jer ukoliko imamo pukotine, onda nam to znatno još komplicira izvođenje i pripremu betonske školjke i znatno poskupljuje samo izvođenje dakle jednog bazena. Nadalje, dakle, što se tiče vanjske hidroizolacije AB konstrukcija bazena, sve građevinske dakle konstrukcije koje se nalaze ispod nivoa tla, koje su dakle u stalnom dodiru sa vlagom i sa podzemnim vodama, također treba zaštititi na odgovarajući način, odnosno izvesti vanjsku hidroizolaciju armirano-betonske konstrukcije i na taj način u biti zaštitom armirano-betonske konstrukcije produžiti njen vijek trajanja i dakle imati dugotrajniju i kvalitetno izvedenu konstrukciju bazena. Ovom temom ćemo se malo više posvetiti dakle u nekim našim narednim webinarima. Danas ćemo većinu pažnje posvetiti izradi unutarnje hidroizolacije uz prethodno kvalitetno i dobro izvedenu dakle pripremu površina betona, bez obzira da li se radi to o starim bazenima ili se radi dakle o nekoj rekonstrukciji ili se radi o izvođenju novih bazena. Nadalje, ono što je jako bitno i jako važno, kvalitetno pripremiti i izvesti vrtljenje oko svih prodora. I na kraju odabir dakle materijala za polaganje keramičkih pločica, sve ovisno o tome dakle da li želimo završiti u kratkom vremenu taj bazen ili se radi recimo o hladnom vremenu ili nekim drugim uvjetima. Također na koncu bitan je odabir i vrste fugirne mase, ovisno o tome o kakvoj bazenskoj vodi se radi, da li je to možda slana voda, morska voda, termalna voda ili je dakle uobičajena slatka voda u bazenu. Nadalje, dakle nakon uklanjanja oplate, prije svega dakle neophodno dakle vizualna kontrola bazenske školjke. Također u slučaju kad imamo stare bazene potrebno je ukloniti sve postojeće dakle slojeve do čiste armirano-betonske površine tog bazena. I na kraju u biti da bi kvalitetno pripremili podlogu, najbolja metoda je uklanjanje dakle hidrodinamičkim dakle mlazovima vode, jer na taj način ćemo ukloniti u potpunosti dakle sve ostatke oplatnih ulja, cementnu skramicu i tako dalje. Dakle, pripremit ćemo površinu na najkvalitetniji način. Kao što vidite na samom slajdu, dakle površina betona ohrapavljena hidrodinamičkim čišćenjem dakle armirano-betonske konstrukcije. Konkretno radi se o jednom bazenskom kompleksu na Lošinju, gdje se vidi dakle jasno uklonjena cementna skramica i samim time smo dobili u biti jednu hrapavu površinu koja je u biti najbolja podloga za daljnji nastavak radova, odnosno za nanošenje materijala za izravnanje, dakle cementnih mortova, odnosno hidroizolacijskih bazena. Uobičajeni tlak koji se koristi pri tome, dakle, da bi se oprala, odnosno očistila sa hidrodinamičkim čišćenjem takva armirano-betonska školjka je oko barem 300 do 500 bara i takav dakle izgled betona je ono što u biti želimo, ono što nam treba. Nakon što smo dakle armirano-betonsku školjku pripremili, dakle uklonili
sve dakle nečistoće i samu cementnu skramicu. Bitno je dakle očistiti armaturu, jer nažalost događa se pogotovo kod starih bazena da je često armatura u biti bila na samoj oplati, dakle nisu korišteni distanceri za armaturu, pa je došlo dakle do korozije armature. Naravno to se može dogoditi i u današnjoj gradnji. I drugi problem su sami žileti koji se često koriste dakle uz odgovarajuću oplatu za izvođenje dakle armirano-betonskih radova. Ono što je potrebno je te žilete dakle ukloniti, ali u dubini od 2,5 cm ili nešto više i tek tada u biti pristupiti antikorozivnoj zaštiti dakle samih tih žileta. A što se tiče armature, potrebno ju je otvoriti potpuno dakle okolo, očistiti i sa stražnje strane beton, očistiti do metalnog sjaja i odmah nakon toga primijeniti jednokomponentni dakle polimer cementni premaz koji služi za antikorozivnu zaštitu armature, koji sadrži inhibitore korozije u sebi koji dakle dalje sprječavaju nastanak korozije. Nanosi se u debljini od 1,5 do 2 u 2 premaza, inače se miješa, dakle rekao sam jednokomponentnije, miješa se sa vodom. Nadalje je bitno dakle takvo jedno mjesto koje smo dakle odštemali i da tako velim oštetili AB konstrukciju, potrebno ju je reprofilirati, što se izvodi sa jednim od mortova dakle iz Planitop linije, odnosno iz Mappe-Graut linije. Dakle, kad smo završili dakle pripremu dakle i popravak dakle armature, odnosno zaštitu armature, ono što je najbitnije i jedno od najosjetljivijih mjesta dakle na armirano-betonskoj konstrukciji, to su prije svega prodori, odnosno instalacijski prodori od bazenske tehnike, oko kojih je bitno napraviti jedan žlijeb, jedan utor širine 2 do 3 cm i isto tako otprilike takve dubine. Nakon što smo dakle izveli taj postupak, pristupamo zapravo sljedećoj fazi koja se odnosi na ravnanje i preprofilaciju armirano-betonske konstrukcije, jer nažalost često se dogodi uslijed nekakve nepažnje ili neke nesretne okolnosti da nije potpuno dakle ispravna geometrija bazena, dakle da je došlo do toga da imamo neravnine na toj armirano-betonskoj konstrukciji, koje naravno treba onda iz svih estetskih i funkcionalnih razloga popraviti i primijeniti zapravo neki od mortova za izravnanje. Kad govorimo o izravnanju dna bazena, u tom slučaju se dakle uobičajeno može se koristiti dakle reparaturni mort kao što je Planitop Fast 330 koji se nanosi u debljinama do 3 cm, međutim često nam treba i nešto veća debljina kako bi dobili kvalitetne i dobre padove prema sifonima za odvodnju vode i u tom slučaju preporučujemo korištenje gotovih estriha kao što je Topčem Pronto. Dakle, to je gotova mješavina za izradu estriha koja se miješa sa vodom. Međutim, u ovoj situaciji se mora dakle izvoditi kao vezni estrih, s tim što se vezni estrih može izvoditi već od 1 cm, centimetra i pol debljine, dakle pa na više. Međutim, dakle, da bi estrih radili u tako maloj debljini, onda ga moramo raditi kao vezni estrih i za tu vezu koristimo dakle Topčem kao vezivo, Planikrete i vodu pomiješani u odgovarajućem omjeru. Ono što je bitno kad se izvede
dakle kad se nanese ta vezna kaša, bitno ju je nanositi po principu svježe na svježe. Dakle, odmah čim smo je namazali, čim smo je nanijeli na podlogu, odmah na nju nanosimo već gotovu pripremljenu mješavinu za estrih i izravnavamo. U slučaju kod izravnanja dakle, zidova, u tu svrhu najčešće koristimo Planitop PAS 330, dakle reparaturni mort ojačan vlaknima na bazi cementa, do 3 cm debljine se može nanositi. Ono što je važno i napomenuti je to da kod korištenja ovih dakle, materijala koje sam dosta spomenuo za ravnanje, dakle, kao što su Planitop PAS 330, odnosno Topčem Pronto, igraju veliku prednost zato što su brzo vezujući i brzo sušeći, odnosno omogućavaju izvođaču izvođenje radova već nakon 24 sata dakle, od izvedenih radova. Što je dakle, vrlo bitno, vrlo važno za brzinu izvođenja radova, odnosno za kontinuirano izvođenje i naravno kratko vrijeme do završetka samih radova. Jer u protivnom bi morali pričekati, dakle ako bi to radili sa normalno vezujućim mortovima, tjedan dana po centimetru debljine. Dakle, vrijeme sušenja, vrijeme sazrijevanja takvih mortova. A na kvalitetan i siguran način to možemo napraviti sa ovim brzo vezujućim materijalima. Nakon što smo dakle, izveli dakle, izravnanja dakle, armirano-betonske dakle, konstrukcije sa unutarnje strane, nakon toga idemo, dakle, vraćamo se na onaj prethodni postupak što sam spomenuo, a to je brtljenje prodora. I jedan od načina dakle, brtljenja tih prodora je korištenje jednokomponentne hidrofilne fleksibilne paste, MAPE-Proof Asfel, s tim što moram napomenuti da je u tom slučaju potrebno imati dubinu ovog žljeba, otvora, ovog utora, je potrebna dubina od nekakvih cirka 6 cm, radi toga što MAPE-Proof Swell, dakle bubri u svim smjerovima i moramo imati dovoljnu debljinu morta kojim ćemo zatvoriti nakon što nanesemo MAPE-Proof Swell oko tog prodora, nakon dakle što zatvorimo taj odštemani dio, mora biti dakle dovoljne debljine kako bi uspio zadržati dakle onu silu koju stvaraju te ekspanzijska svojstva MAPE-Proofa Swell. Zatvaranje dakle tih prodora izvodi se zapravo sa jednim opet od onih reparatornih mortova što sam prethodno spomenuo iz MAPE-Grout linije, odnosno može se to izvoditi i sa epoksidnim ljepilima kao što je Adesilex PG4, kojeg ćemo evo koristiti i za daljne radove, zapravo za onaj drugi način i najčešći način koji se koristi za brtljenje prodora. A taj drugi način dakle je baziran na tome, kako sam spomenuo u prethodnim slajdovima, otvaranje utora dubine otprilike oko 3 cm, isto tako i takve širine. Potrebno je naravno očistiti i kontakt, odnosno plastiku, uobičajenu kažem plastiku, jer najčešće su svi ovi elementi i prodori koji prolaze dakle, kroz armirano-betonsku školjku od PVC-a. Postoje naravno i oni koji su od bronce ili od inoksa, međutim to su skuplje varijante i najčešće se ipak koristi dakle, svi ti bazenski elementi, dakle za bazensku tehniku se koriste od plastike. Ono što je dobro svojstvo Adesilexa PG4, dakle ovog epoksidnog morta, ljepila, je to što dakle, može lijepiti plastiku, dakle beton i metal. Dakle, onaj utor žlijeb koji smo napravili oko svih tih prodora, zapravo popunjavamo sa tim Adesilexom PG4 i ono što je bitno, dakle popunjavamo taj utor sada do one nove, dakle do onog novog nivoa kako smo izravnali armiranu betonsku školjku. Na taj način smo, dakle, stvaramo vezu između hidroizolacije koju ćemo
nanositi, dakle, i brtviti u nastavku oko tog prodora, zajedno, dakle, spajamo vezu sa samom bazenskom tehnikom. Ovdje, evo, na, dakle, ovim slikama vidimo, dakle, primjere gdje nakon toga što je, dakle, površina, dakle, odnosno taj utor ispunjen sa Adesilexom PG4, kojeg naravno na kraju, dok je još svjež, je potrebno posipati kvarsnim pijeskom, suhim kvarsnim pijeskom, i nakon vezanja, dakle, nastavljamo sa brtljenjem sa, dakle, brtvenim manžetama, mape band manžetama, koje lijepimo naravno na odabranu hidroizolaciju. Dakle, na odabranu hidroizolaciju u ovom slučaju najčešće je to maplastik, tako da na taj način imamo sigurno kvalitetno zabrtljene, dakle, prodore gdje ne može doći, dakle, ni u kom slučaju do nekakvih prodora, dakle, vode i gubitka vode iz samog bazena, iz samog bazenskog sustava, što može ponekad prouzročiti i znatne financijske troškove. Nadalje, dakle, kad smo zabrtili prodore, također moramo koristiti dalje u biti brtvene trake i ono, dakle, sljedeće što radimo, to je brtljenje svih spojeva između, dakle, kutnih spojeva između poda i zida, zida i zida, i za to koristimo mape band Easy. Također izvodimo i brtljenje dilatacijskih fuga kako je, dakle, prikazano na ovom slajdu. Za izvođenje ovog tipa hidroizolacije koristimo, dakle, mape band Easy, koja je zapravo obostrano obložena, kako ste vidjeli, dakle, onako ima bjelkastu površinu, obostrano je obložena polipropilenskom netkanom tkaninom koja služi za ojačanje, odnosno za lakšu gradnju sa odabranim hidroizolacijskim sustavom. Najčešći odabir je, dakle, maplastik, dvokomponentna viskoelastična cementna hidroizolacija. Zašto? Zbog svojih svih dobrih karakteristika koja ona ima. Uobičajeno se, dakle, kako je već poznato, koristi za hidroizolaciju balkona, terasa, kupaonica i za zaštitu betona. Kao što vidimo tu na slajdu, dakle, ona je certificirana prema važećim europskim normama, dakle 1504/2, dakle, kao zaštitni hidroizolacijski premaz, odnosno prema europskoj normi 14891, dakle, kao hidroizolacijski premaz ispod keramičkih pločica, kamena ili mozaika. Ima izvrsnu prionljivost i zahvaljujući svemu tome, dakle, najbolji odabir za hidroizolaciju armirane betonske školjke. Maplastik se nanosi u 2 sloja. Ukupna debljina u ta 2 sloja potrebno je, dakle, minimalno 2 mm. Nanosi se na pripremljenu podlogu. Pod tim mislim potrebno je podlogu prethodno navlažiti vodom i, dakle, nanijeti prvi sloj. U taj prvi sloj se utiskuje mrežica od alkalno otpornih staklenih vlakana koja se koristi, dakle, za veću otpornost i veću mogućnost premošćenja pukotina, pogotovo, dakle, u ovakvim, dakle, objektima koji su izloženi visokim opterećenjima. Dakle, ugrađuje se u tom slučaju Mapenet 150 u taj prvi sloj. Nakon nekoliko sati izvodi se drugi sloj i, kažem, ukupna debljina u ta 2 sloja potrebna je, mora biti minimalno 2 mm i to je potrošnja od nekih 3,4 kg po kvadratnom metru. Kad prema ovom slajdu, dakle, vidimo da tu osim maplastika ima i drugih varijanti maplastika kao što su Maplastik Smart i Maplastik Turbo. To su, dakle, varijante koje nam omogućavaju, dakle, dodatan izbor hidroizolacija, ovisno o tome
kako izgleda armirano-betonska konstrukcija, pa recimo ukoliko se radi recimo o nekakvim fontanama ili nekakvim površinama koje su vrlo zaobljene, onda u tom slučaju možemo koristiti Mapelastic Smart jer je tekući, dakle omjer miješanja je 2:1 i nanosi se u tom slučaju valjkom što omogućava dakle lakše izvođenje kod tih zaobljenih dakle dijelova konstrukcije. I imamo tu još i Mapelastic Turbo. Mapelastic Turbo je dakle brzo vezujuća dvokomponentna polimer cementna hidroizolacija koja omogućava dakle u vrlo kratkom vremenu, dakle već nakon 1 sata se može nanositi druga ruka, a 3 sata nakon izvođenja druge ruke može se već početi lijepiti keramika. U slučaju bazena, dakle, gdje uobičajeno preporučujemo izvođenje tlačne probe nakon dakle izvedene hidroizolacije, bitno napomenuti dakle korištenjem Mapelastica Turbo to je moguće napraviti već nakon 3 dana. Dakle, dok u slučaju da se koristi Mapelastic, onda tlačnu probu moramo izvesti nakon 15 do 20 dana, ovisno o vremenskim uvjetima. Trajanje same tlačne probe je nekoliko dana, dakle dovoljno da vidimo da li dolazi do gubitka vode, odnosno da li je već došlo negdje do nekakvog curenja ispod bazena, pogotovo dakle kod velikih bazenskih kompleksa gdje postoji uvijek dakle i onaj podzemni dio gdje se nalaze sve instalacije i ostala oprema. Nakon što smo završili hidroizolaciju, potrebno je odabrati odgovarajuće ljepilo. Mapei nudi jedan vrlo širok spektar ljepila, sve ovisno dakle o namjeni, odnosno o vrsti keramičkih pločica, odnosno o veličini keramičkih pločica, o lokaciji izvođenja radova, da li su to unutarnji, vanjski radovi, kakvi su uvjeti okoline, da li je dakle neko hladno vrijeme ili je toplo vrijeme i koliko dakle općenito imamo vremena na raspolaganju, dakle od polaganja do punjenja bazena. Pa u tom slučaju onda koristimo dakle brzo vezujuće materijale gdje je moguće punjenje bazena već nakon 3 dana. Nešto bi ukratko rekli o samoj normi prema kojoj je, dakle to je norma 12004 koja je definirala kvalitetu i svojstva ljepila. Ono što najčešće koristimo to su dakle u ovom slučaju za lijepljenje keramičkih pločica i bilo koje vrste mozaika, koristimo dakle cementna ljepila, poboljšana ljepila, eventualno možemo koristiti brzo vezujuće ljepila dakle u situaciji kad trebamo napraviti neke radove dakle u kratkom vremenu. Ljepila sa oznakom T su dakle protuklizna ljepila koja koristimo u situaciji kad imamo neke veće keramičke pločice, dakle veće i teže, i kad naravno i koristimo i lijepimo na zidove bazena. Oznaka E je dakle oznaka za produženo otvoreno vrijeme ljepila i to je nešto što nam može koristiti, dakle takvo svojstvo ljepila je bitno i korisno pogotovo za vrijeme dakle sunčanih i vjetrovitih proljetnih odnosno ljetnih dana. Ono što je naravno bitno je i odabrati ljepilo odgovarajućih svojstava što se tiče njegove deformabilnosti i evo kao što vidite na ovom slajdu, ovom gornjem, dakle sigurno da nećemo koristiti ljepilo koje nije deformabilno, nego ćemo koristiti jedno od ljepila S1 ili S2 dakle deformabilnosti. Pa su tako ljepila S2 visoko deformabilna ljepila, dakle deformabilnija, odnosno kako uobičajeno kažemo fleksibilnija nego li ona sa oznakom S1. Jedno od najčešćih ljepila, normalno vezujućih ljepila koje koristimo za lijepljenje i polaganje keramičkih pločica, bazenske keramike
je Keraflex Maxi S1, razreda je C2T S1 i rekao bi jedno univerzalno ljepilo izvrsnih svojstava i vrlo cijenjeno od strane polagača, keramičara. Ono u sebi sadrži dakle brojne tehnologije, pa tako ima i low dust efekt, dakle smanjeno prašenje prilikom miješanja i upotrebe ljepila, što dakle ekološki, dakle ekološko ljepilo koje manje šteti dakle zdravlju izvođača. Vrlo je deformabilno, pa tako da i u samom nazivu ima oznaku S1. Napomenuo bi još za njega da se može nanositi u debljini do 15 mm, što je ponekad bitno važno za neke veće formate keramičkih pločica. Kremaste je konzistencije, tako da se vrlo lako i jednostavno nanosi i to su dakle prednosti koje krase ovo ljepilo. Osim njega tu se može koristiti i neko od ljepila koja su lagana, takozvana lagana ljepila, dakle punjena su laganim agregatom, pa je vreća dakle, koja je istog volumena kao i tradicionalno ljepilo, teška 15 kg, a ne 25, kao što je Ultralight S1, dakle, koje se također može koristiti za lijepljenje keramičkih pločica ili za lijepljenje staklenog mozaika. Za lijepljenje mozaika ili bilo koje dakle, vrste mozaika u bazenu koristi se i može se koristiti Adesilex 50 uz dodatak izolastika, dakle uz dodatak za poboljšana svojstva za deformabilnost ljepila. Ukoliko imamo situaciju da trebamo u kratkom vremenu završiti dakle, nekakav bazen, u tom slučaju onda koristimo brzo vezujuća ljepila i tu imamo opet nekoliko ljepila na izbor. Tu su dva ljepila dakle, iz obitelji laganih ljepila, Ultralight S1 i Ultralight S2 Quick. Dakle, brzo vezujuća ljepila gdje je moguće već nakon 2 do 3 sata fugiranje dakle, keramičkih obloga ili obloga od mozaika. Ukoliko nam treba još bolje ljepilo, to je Elastorapid kojeg također možemo koristiti za lijepljenje dakle, svih vrsta obloga koje se koriste u bazenima. Ono što je bitno napomenuti, sva ova ljepila zapravo se proizvode i u bijeloj varijanti, što je vrlo važno, bitno dakle, za polaganje staklenog mozaika radi vizualnog efekta. Nakon dakle, što smo završili sa polaganjem keramičkih pločica i sazrivanja ljepila od barem 24 sata, možemo pristupiti zapravo fugiranju. U bazenima dakle, za plivanje upotrebljavaju se i mogu se upotrebljavati cementne mase za fugiranje ili mase za fugiranje na bazi reaktivnih smola, odnosno na bazi epoksidnih smola. Sve je to dakle, propisala dakle, klasifikaciju tih masa za fugiranje je propisala europska norma 13888. Osnovna namjena masa za fugiranje je ispunjavanje dakle, fuga između keramičkih pločica ili mozaika i ima svrhu dakle, preuzeti naprezanja koja nastaju u oblozi, dakle u keramičkim pločicama koja su uzrokovana mehaničkima i fizikalnim opterećenjima. Dakle, radi se o znatnoj količini vode, radi se o vibracijama koje su prisutne u bazenu uslijed rada brojnih pumpi ili recimo takozvanih gejzira kod hidromasažnih klupa. A što se tiče fizikalnih opterećenja, tu je bitno napomenuti dakle, veliki utjecaj topline, dakle sunca i samim time naprezanja koja nastaju uslijed deformiranja, odnosno uslijed širenja dakle, materijala na temperaturi. Osim dakle, mehaničke otpornosti i otpornosti na abraziju, dakle, cementne fugine mase imaju dakle, jedno i drugo svojstvo. Moraju biti također otporne i na
kemijska opterećenja uzrokovana dakle kemikalijama koje se koriste za održavanje i sanitarnu ispravnost vode. I važno je napomenuti da se u slučaju dakle bazena da je punjen morskom vodom ili termalnom vodom, obavezna je upotreba epoksidnih masa za fugiranje. Međutim, ukoliko odaberete cementnu masu za fugiranje, najbolja preporuka je Ultracolor Plus, dakle cementna fugirna masa koja je na bazi dakle aluminatnog cementa koji sprječava iscrtavanje, ali ono drugo što je bitno krasi to su dvije tehnologije, BioBlock tehnologija dakle koja sprječava nastajanje pljesni i bakterija i Drop Effect tehnologija koja smanjuje upijanje vode i samim time produžava i pomaže ovom BioBlock efektu protiv dakle stvaranja samih gljivica i pljesni. Fugirna masa, dakle Ultracolor Plus se može nanositi u širokom spektru, rekao bi širina od 2 do 20 mm, a nalazi se i u širokom spektru boja, 34 boje su dostupne dakle Ultracoloru Plus. Ono što je bitno, obzirom da je brzo vezujuća, punjenje bazena je moguće dakle nakon izvedenog fugiranja već nakon 48 sati. Međutim, kao najbolji izbor za fugiranje bazena, bazenskih kompleksa je odabir u biti pada na epoksidne fugirne mase zbog svoje dakle kemijske otpornosti i mehaničke otpornosti koju ove fugirne mase imaju. Sve MAPEI fugirne mase dakle proizvode se u širokom spektru boja prema dakle raspoloženju koje želimo odrediti i na taj način stvoriti jedan poseban ugođaj. Pa tako imamo dakle seren, dakle izbor nekoliko boja, dakle izbor u nekoliko boja, dakle ovdje nam se malo nešto promijenilo, to je krenulo iz početka, odnosno evo ga seren, dakle to je izbor boja u toj nijansi boja. Dalje su to tradicionalne boje, prirodne boje, romantične, odnosno glamur. Ukupno, dakle, cijela paleta fugirnih masa, kad pogledamo dakle i cementne i epoksidne fugirne mase, MAPEI ima 50 nijansi boja. Tako da nadam se s ovim dakle širokim rasporom, dakle od pastelnih do trendi boja može se dakle pronaći dakle boja za svaki projekat. Cilj je dakle bilo olakšati pronalazak odgovarajuće boje s obzirom dakle na zahtjeve pojedinog projekta, ali naravno i osobni ukus. I na kraju, ono što je bitno i što je vrlo važno, bi često u biti neželjeno, to su dilatacije, međutim koje radi tehnoloških razloga moraju postojati i moramo ih koristiti. Međutim, moramo ih dakle popuniti sa trajno elastičnom brtvenom masom koja je u istoj boji, dakle MAPESIL-AC, proizvodi se dakle prema istoj ton karti fugirnih masa i na taj način imamo dobro usklađene dakle boje fuga i brtvenih masa, odnosno samog silikona. MAPESIL-AC je dakle čisto silikonsko brtvilo, otporno je dakle na pljesni, dakle ima također BioBlock efekt u sebi i dakle može se koristiti za brtljenje u bazenima, u kupaonicama, naravno terasama i tako dalje, jer ima visoku UV otpornost. Proizvodi se u 34 boje plus transparentna. Ono što je bitno napomenuti prilikom izvođenja dakle same dilatacije, ona mora biti suha i čista, prethodno premazana primerom FD,
dakle odgovarajućim primerom za silikonska vrtvila i na taj način imamo kvalitetnu i dobro izvedenu dilataciju. Evo, dragi slušatelji, to bi bilo sve za danas. Hvala vam na pažnji i praćenju ove prezentacije. Nadam se da će vam neke od ovih informacija biti zanimljive i korisne u vašem daljem radu, te vas također pozivam da nam se obratite sa bilo kakvim vašim pitanjima ili nekim nejasnoćama na mail tehnika@mapei.hr. Toliko od mene, želim vam ugodan ostatak i lijepi pozdrav.